الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Slavi i zahvala pripadaju uzvišenom stvoritelju, milostivom, samilosnom, gospodaru dženneta i džehennema, vladaru dana sudnjeg, Allahu dželešanu. Neka mu je neizmjerna hvala na svim blagodatima kojima nas je obasuo i kojima nas obasipa, a posebno mu se zahvaljujemo na blagodatima imana, na blagodatima islama i na uputama Kur'ana časnog. Neka je selevati selam na najbolje stvorenje koje je koračalo zemljom, Sadiqul Masduqa, onoga koji je uvijek govorio istinu, Allahovog i našeg miljenika, Ebul Qasima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, cijenjeni plemenite ashabe i na sve nas koji ga slijedimo do sudnjeg dana. Amin. Ja rabbal alemin. Poštovana braćo, cijenjene sestre, zahvaljujemo se Allahu dželešanuhu koji nam je omogućio da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ostavio dovu koju su ashabi učili i koju mi trebamo da učimo, dovu kojoj učimo dovu Allahu dželešanuhu i molimo ga da nam dadne života da dočekamo mjesec Ramazan. Ashabi Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenosi se da su 6 mjeseci nakon mjeseca Ramazana učili dovu Allahu dželešanuhu da im ukabuli njihove ibadete, a 6 mjeseci prije mubarek mjeseca Ramazana učili su dovu Allahu dželešanuhu da dočekaju ovaj mubarek mjesec. I eto, mi smo ga dočekali. Mi smo večeras stupili u mubarek mjesec Ramazan, stupili smo u prvu trećinu ovog mubarek mjeseca u Allahovu dželešanuhu milost. Na nama je kako ćemo iskoristiti ovaj mjesec i zbog toga od večeras se trebamo početi pripremati. Moramo na najbolji mogući način da iskoristimo naše vrijeme jer mjesec Ramazan brzo prolazi. Sjećate se prošlih godina, na kraj mjeseca Ramazana mi se pitamo kako nam je i u čemu je prošao. Ako ne budemo napravili plan i program, ako ne budemo imali svrhu i cilj u ovom mubarek mjesecu, on će zaista veoma brzo proći, pa ćemo se na kraju mjeseca kajati što nismo činili još više dobrih djela. Gospodar Svevišnji o mubarek mjesecu Ramazanu najviše govori u suri Al-Bekare, u početku 184. ajeta. Od tog ajeta Allah dželešanu počinje da govori o ovom mubarek mjesecu. Pa kaže u poznatom ajetu, kojeg svake godine na početku mjeseca Ramazana citiramo: Ja ejuhellezina amenu, kutiba alejkumus sijam, kema kutiba alellezina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaže o vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas da biste bili bogobojazni. Gospodar Svevišnji Allah dželešanu propisao je svim poslanicima od Adema alejhi selama pa sve do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem post. Međutim, prije Muhammeda alejhi selama od Adema pa čak i za vrijeme života našeg poslanika Muhammeda alejhi selama postilo se svakog mjeseca po 3 dana. I nakon što je Allah dželešanuhu objavio da se u mjesecu Ramazanu treba postiti, to se ukinulo. I taj post po 3 dana je bio dakle svakog mjeseca nakon jacije namaza pa sve do sljedeće jacije. Dakle 24 sata je trajao post po 3 dana u mjesecu. Pa je Allah dželešanuhu to ukinuo i objavio šehru Ramadana allezi unzila fihi al-Qur'an, kaže eto ga mjesec Ramazan u kojem je objavljen Kur'an, hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, koji je uputa čovječanstvu i koji jasno pravi razliku između istine i neistine.
Mjesec Ramazan je sa objavom Kur'ana onaj koji pravi razliku između istine i neistine. Nakon onog prvog ajeta kojeg smo čuli, Allah dželešanuhu kaže Ejjamen ma'dudat, objavljuje vam se da određeni broj dana postite, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ. Pa kaže, ko bude od vas na putu ili bude bio bolestan, neka te dane nadoknadi. Dakle, onoliko dana koliko nije mogao da posti za vrijeme mjeseca Ramazana, poslije mjeseca Ramazana treba te dane nadoknaditi. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. A kaže, vi koji ne možete nikako da napostite ove dane, dakle, ni u mjesecu Ramazanu, ni izvan mjeseca Ramazana, kaže, vi trebate da date fidju, odnosno da obezbijedite hranu za siromah. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ. Dakle, ovdje se govori o jednom siromahu, međutim, Allah dželešanu kaže, ko bude dao više, to je za njega bolje. وَأَنْ تَسُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ. A svakako najbolje vam je šta? Da postite. وَأَنْ تَسُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ. Najbolje vam je da postite in kuntum ta'lamun, ako išta znate. Dakle, Allah dželešanuhu nam daje opciju, ako smo bolesni na putu, možemo to nadoknaditi, nahranit ćemo siromahe i tako dalje. Međutim, najbolje je da postimo. Jer svaki propušteni dan posta nikada ne možemo nadoknaditi. Kaže poslanik alejhi selam, za jedan dan dobrovoljnog posta, ovo nije za vrijeme mjeseca Ramazana, dobrovoljnog posta udalit će vas 70 godina od džehennemske vatre. Subhanallah. Zato iskoristimo ovu unikatnu priliku. Na kraju, gospodar svevišnji Allah dželešanuhu, kada govori o mjesecu Ramazanu, spominje još jedan veoma zanimljiv ajet. Dakle, on je u sredini svih ovih ajeta koji govore o ovom blagoslovljenom mjesecu, pa kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kaže, kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam blizu. Uđibu da'vate da'i idha da'an. Kaže, odazivam se molbi molitelja kada me moli. Esteđibu li, oli yu'minu bi la'allahum yarshudun. Pa kaže, molite se meni, tražite od mene, vjerujte u mene, da biste postigli ono što želite. I ovaj nam ajet također ukazuje da u mjesecu Ramazanu Allah dželešanuhu posebno prima naše dove. Stoga učimo što više dovu Allahu dželešanuhu. Prenosi se od Ebu Hureyre, radijallahu anhu, da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, trojici se dova ne odbija. Pa kaže postaču kada se mrasi, odnosno za vrijeme iftara. Pa nakon toga kaže pravednom vladaru i onome kome je učinjena nepravda. Allah dželešanuhu odmah prima njihovu dovu. Čim dova stigne do nebesa, Allah dželešanuhu vraća na tu dovu nekome na ovom svijetu, a nekom na budućem svijetu. Stoga za vrijeme mjeseca Ramazana posebno učimo dove i molimo Allahu dželešanuhu za oprost, za rahmet, da nas spasi od džehennemske vatre, jer ovo je zaista mjesec u kojem Allah dželešanuhu prima naše dove. I večeras ću ovog da spomenuti, obzirom da smo u prvoj teravijskoj noći, sutra je prvi dan posta, svaki početak trebamo početi s iskrenim nijetom. Dakle, moramo nanijetiti iskreno. Kaže poslanik alejhi selam da se naša djela vrijednuju prema nijetu. Innamal a'malu binnijat. Pa ako nam je nijet na samom početku iskren, Allah dželešanuhu će dati da se obistini onaj hadis u kojem poslanik alejhi selam kaže da ko isposti mjesec Ramazan sa iskrenim nijetom, čvrsto vjerujući u Allahovu dželešanuhu milost i oprost, na dan Bajrama bit će oprošten od grijeha. Dakle, na dan Bajrama mi trebamo da se radujemo jer ćemo toga dana biti kao bebe. Oprošteni od svakog grijeha.
ovo je obećanje Allaha dželešanuhu, a mi ćemo postići ovu nagradu s iskrenim nijetom. Dakle, to je prva stvar. I sa čime još? Bismillahirrahmanirrahim. Da činimo naša djela u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Dakle, sve ono što budemo činili, da činimo prvenstveno, iskreno u ime Allaha dželešanu. Prenijet ću vam jednu zanimljivu predaju. Naime, stoji da je prije dosta godina, za vrijeme turskog hilafeta, bio jedan hafiz koji se zvao Osman. I kaže se za njega jedne prilike, htio je da pređe preko jedne rijeke, a bio je čuveni kaligraf. I kaže, kada je prelazio preko rijeke, prevodio ga jedan čovjek koji je išao sa čamcem, međutim taj čovjek je naplaćivao svoje usluge, ali hafiz toga dana nije imao novca. I on njemu kaže, može li ja tebi na parče papira da napišem Bismillahirrahmanirrahim? Ovaj mu odgovara, kaže, šta će to meni, kakve ja fajde imam od toga, kakve koristi meni od toga. Međutim, hafiz mu napise i dade mu onaj papir. Nije prošlo mnogo vremena i sjedi ovaj čovjek u društvu i priča ljudima. Kaže, dođe taj i taj čovjek, predstavlja se kao hafiz, ne dade mi ništa novca, nije imao novca, međutim, napisa mi novo parče papira Bismilu. Pa ljudi odmah skočiše, kažu, to je rukopis hafiza Osmana, čuvenog kaligrafa. I kaže, mi ćemo to parče papira, mi ćemo da damo veliku svotu novca za to. I kaže, oni su se takmičili ko će više novca da da za tu kaligrafiju. Jer je on bio čuven kaligraf i rijetko da si mogao da nađeš nešto od njega. I kaže, kupili su to i on je dobio 50 puta više nego što bi mu platio hafiz što ga je preveo čamce. Prođe jedno vrijeme, vidi ga hafiz jedne prilike ponovo na toj istoj rijeci i on kaže, sada imam novca, hoću da ti platim. Ovaj čovjek mu odgovara, kaže, ne treba ništa da mi plaćaš, nego napiši ti meni još jedno ono Bismilu, jer ja sam onu prošlu dobro unovčio. Pa mu on tada kaže, zbog toga sam ti napisao Bismilu, da shvatiš da nije sreća u imetku i bogatstvu, već je sreća u Bismili. Dakle, u onome što radiš u ime Allaha dželešanuhu. I znaj da sve ono što učiniš u ime Allaha dželešanuhu, to će izaći na vidjelo. Nekad na ovom, a nekad na budućem svijetu. A sve ono što činiš u ime nekog drugog, možda ćeš biti popularan na ovom svijetu, međutim na budućem svijetu slijedi propast. I stoga ostanimo s ove dvije stvari. Innamal a'malu bin nijat, djela se vrijednuju prema nijetu i Bismillahirrahmanirrahim, činimo sve u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ja koristim ovu veličanstvenu večerašnju priliku da svima vama u ime Allaha dželešanu čestitam Mubarek mjesec Ramazan, da čestitam Mubarek mjesec Ramazan svima u našem zavičaju u Bosni i Sandžaku, s molbom Allahu dželešanu da ako Bog da se svima smiluje, da Allah dželešanu svima nama oprosti grijehe, da nam inša Allah popravi naše stanje, da nam ukabuli naš post u ovom Mubarek mjesecu Ramazanu, da ukabuli naše dove, da sjedini naša srca, ujedini naše safove i da nas svi zajednički sastavi u džennetu. Amin, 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 ja rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Salat teravih niyet. Stavu